vodimo na Univerzitetu u Versaju, gde je nedavno održan susret između predstavnika tog univerziteta i naših univerziteta i privrednih komora. Saint-Quentin-en-Yvelines has about 18,000 students. We are a multidisciplinary university, which means that we teach everything: science, human sciences, engineering sciences, law, political science, vocational studies. And we are a very strong university in research as well. And last but not least, we are very proud that we entered the Shanghai ranking this year, so which means that we are part of the 500 best universities in the world. Languages are crucial to these universities. So, for instance, they are compulsory in all disciplines. Of course, for specialists, but you can't get a diploma in whichever field without foreign languages. And we work a lot with our environment, which means that we have partnership with schools. We teach foreign languages to schools, to pupils. We have partnerships with local authorities, so that we offer foreign languages to job seekers, for instance, to help them get better employment facilities. We have strong partnerships with companies because they want to develop, to be competitive on the globalized market, and they need language training, which we provide. And we work a lot with ministries and multilateral institutions. Univerzitet u Novom Sadu je član konzorcijuma ovog projekta pod nazivom REFLEX, ili u prevodu reforma učenja stranih jezika u Srbiji. Prva stvar koja vam padne u oči je fleksibilnost ovdašnjih studijskih programa. Znači, vi možete ovde da vodite studijski program čak i ako on nije akreditovan. Možete ga podnositi na akreditaciju i čak i ako je odbijen, vi nastavljate da ga i dalje izvodite. Ta se diploma zove univerzitetska diploma. Ona nije nacionalna diploma. Znači da ima nešto možda manju vrednost nego nacionalna diploma, ali izvesne kompanije zahtevaju da univerziteti naprave za njih specifične programe i zadovoljne su univerzitetskom diplomom. Naši univerziteti se još uvijek zadovoljavaju time da izvode jedan program, dodele diplomu i više ih ne zanima sudbina studenta. Ovde je deo akreditacije i podnošenje dokaza o tome koliko su dugo studenti čekali posao, da li rade u svojoj struci, da li su ono što su naučili na univerzitetu tokom studijskom programu koriste na svome poslu, što su vrlo zanimljivi podaci. Čini mi se mnogo korisniji nego podaci koje dobijamo iz privrednih komora, tržišta rada i tako dalje, koji su dosta nepouzdani. Mi na našem univerzitetu, zato što nemamo organizaciju, svaki fakultet organizuje svoje jezičke kurseve i oni vrlo malo imaju veze sa onim što smatra Filološki fakultet da je neophodno i potrebno da ljudi znaju kad završe studije. To je prva stvar koju moramo da korigujemo u narednom periodu. Druga veoma važna stvar se odnosi na činjenicu da je Francuska kao zemlja koja je imala vrlo centralizovane univerzitete pre nekoliko godina napravila pomak u tome što je dala univerzitetima autonomiju u svakom pogledu, u pogledu pravljenja studijskih programa, u pogledu sticanja finansijskih sredstava i ono što je napravila kao krovnu stvar, to je da država daje akreditaciju, tako da francuski univerziteti imaju univerzitetsku diplomu i nacionalnu akreditovanu diplomu. Nadamo se da će ova poseta, kao i trajna saradnja u okviru Tempus projekta u naredne 2,5 godine omogućiti da se modernizuje nastava stranih jezika, da se ugradi znanje i učenje stranih jezika u svaku poru naučnog i nastavnog rada na univerzitetima u Srbiji i da se jednostavno stranim jezicima da onakav značaj kakav im 21. vek u nauci i u praksi i u ekonomiji daje. Mi moramo jednostavno odgovoriti tražnji, a tražnja u 21. veku jeste za multifunkcionalnim stručnjacima koji odlično vladaju stranim jezicima i koji u svojoj materiji konstantno prate kretanja u naučnom svetu u svojoj oblasti. Evo,
Bili smo u Versaju, a sa nama su Jasmina Nikolić, rukovodilac ovog Tempus projekta i član tima stručnjaka za reformu visokog školstva u Republici Srbiji, i Milena Popović iz Kancelarije za evropske integracije, zapravo iz sektora za koordinaciju prevođenja. Dobro nam došle, a stižete upravo iz Londona. Šta je bilo u Londonu? Bolje vas našli. Tako je, upravo smo se vratili iz Londona, odnosno 20-člana delegacija Tempus projekta, reforme studija stranih jezika u Srbiji. Vratila se pre nekoliko časova iz Londona sa veoma dobrim utiscima i dva zaključka koji se evo provlače već kroz nekoliko radnih poseta na kojima smo bili, a to su da je neophodno da se u Srbiji što pre harmonizuju studije stranih jezika na državnim univerzitetima na kojima se studije izvode. Ne bi li studenti lako mogli da se kreću sa univerziteta na univerzitet, dakle ne bi li se uspostavila mobilnost i ne bi li se naši univerziteti relativno lako integrisali u evropski prostor visokog obrazovanja. Upravo sam to htjela pitam vas, gospođo Popović, šta to na nivou evropskih integracija za nas znači? Jeste. Kancelarija za evropske integracije je partnerska institucija u ovom projektu. Mi smo prepoznali značaj projekta zbog toga što se i sektor za koordinaciju prevođenja Kancelarije za evropske integracije bavi koordinacijom prevođenja pravnih akata Evropske unije. To je jedan od najvećih prevodilačkih izazova do sada. Prevođenje jeste jedna velika tema u okviru evropskih institucija, a ono što povezuje nas i projekat jeste uspostavljanje evropskih standarda kada je prevođenje u pitanju. Odnosi se na prevođenje pravnih tekstova, na veliki broj dokumenata, na veliki broj, odnosno na stručno prevođenje iznad svega. U tom smislu sve je veća potreba za obrazovanjem velikog broja kvalitetnog prevodilačkog kadra. Ta potreba će, što smo bliže Evropskoj uniji, postati uskoro i naša realnost. Zbog toga i učestvujemo u ovom projektu i zbog toga ga i podržavamo. Koliko traje Tempus projekat? Ovaj Tempus projekat traje 3 godine. Tako je barem prema projektnom predlogu. On je počeo u decembru mesecu 2010. godine, dakle sad smo negde nekih 7 meseci, i ima čitav niz ciljeva koje treba da ostvari, među kojima se nalaze vrlo zahtevni i vrlo izazovni ciljevi, kao što je uvođenje master studija iz simultanog i konsekutivnog prevođenja, studije koje bi omogućile dovoljan broj kvalitetnih prevodilaca u trenutku u kom Srbija postaje zemlja kandidat i naravno kasnije članica u Evropskoj uniji. Zatim nešto što do sada nismo imali, a to je razvijanje master studija iz srpskog kao stranog jezika, kako bismo na neki način povećali atraktivnost ovih prostora stranim studentima. I konačno, najteži zadatak i možda najizazovniji zadatak jeste harmonizacija osnovnih i master studija, onih koji do sada imamo, tako da se usklade ishodi, tako da se dobiju profili koji će biti prepoznatljivi na tržištu rada. To me je i zanimalo, pošto su u delegaciji koja je bila u Versaju, između ostalog, znači pored predstavnika univerziteta u Srbiji iz Beograda, Novog Sada, Niša i Kragujevca, bili predstavnici regionalne privredne komore u Nišu, bili ljudi iz institucije koje se bave zapošljavanjem. Kako očekujete da će se to na nivou Srbije regulisati? Naime, ja moram da se osvrnem ukratko na radne posete i koncepciju radnih poslova, šta je njihov cilj, jer odatle i proizilazi odgovor na vaše pitanje. Dakle, radne posete su za sve članove konzorcijuma i služe tome da se članovi upoznaju sa najboljim praksama u Evropi, da razmene iskustva i da kada se vrate u Srbiju, da tako kažem, sednu zajedno i naprave akcioni plan. Dakle, vodimo računa o tome da kroz sve radne posete, svi segmenti, odnosno sve interesne grupe u okviru ovog projekta nađu odgovor na pitanja koja mogu da pomognu tome da se studije što bolje reformišu, da studentima bude dobro kada studije završe. Pod tim podrazumevam da relativno lako nađu svoje mesto na tržištu rada, profesionalno,
i da relativno lako mogu da nastave studije kako u zemlji, tako i u Evropskoj uniji i da se naravno iz Evropske unije vrate. Pošto znamo da po podacima o nezaposlenosti, najveći broj nezaposlenih je u starosnoj dobi od 24 do 39 godina. Da, nažalost. To su ljudi koji su završili fakultet, koji, dakle, nisu imali priliku da prođu kroz ovaj program. Šta će se dogoditi sa njima? Ići će se ka tome da se možda u nekom idućem projektu napravi jedan centar koji će omogućiti kontinuiranu obuku studenta koji su studije već završili, ali na osnovu evropskih standarda koji će se razviti tokom ovog projekta. Dakle, prosto da se stvari, da tako kažem, postave na temelje, da se napravi jedan okvir koji će omogućiti kako trenutnim studentima, tako i studentima koji su već završili student i naravno budućim studentima, da se kreću u istom pravcu. Kakva je tu sad dalja uloga Kancelarije za evropske integracije? Na koji način vi možete još da se dodatno, da kažem, angažujete? Taj kontinuitet, odnosno veza sa projektom će se nastaviti jer u određenom trenutku čim uđemo u Evropsku uniju, a verovatno i pre toga, javit će se i konkretne potrebe za simultanim i konsekutivnim prevođenjem. Mi smo prosto tu jedna vrsta podrške i kontakta sa evropskim... I možda budući poslodavac? Pa. Da. Naravno. Hvala vam na gostovanju